Grad Novi Pazar je nedavno raspisao konkurs za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja iz oblasti javnog informisanja. Konkurs su pratile brojne nepravilnosti, o čemu su izvještavale pojedine agencije koje su pratile konkurs i dodjelu sredstava za projekte. O nepravilnostima konkursa za Sandžak televiziju govorio je dr. Ferit Bulić. Brojne nepravilnosti su pratile ovaj konkurs, od kojih želim da napomenem samo neke, a decidno stoje u dopisu kojeg smo danas uputili. Naime, grad Novi Pazar je u konkursu definisao da će iznos sredstava koje će biti podijeljene medijima biti 10 miliona dinara, a sa druge strane 151 milion dinara je podijeljen regionalnoj televiziji. Druga stvar, konkurs je objavljen nezakonito, bez odgovarajućih podataka, od kojih su najbitniji oni koji su predviđeni zakonom i pravilnikom o sufinansiranju medija, a to je vreme kada počinje konkurs, vreme kada se završava konkurs, kao i to kada će biti objavljen na zvaničnom sajtu grada Novog Pazara i kada će biti objavljen u dnevnim novinama danas, kako su oni naslovili, čime su onemogućili sve medije da konkurišu na istoimenom konkursu. Samim činom netransparentnosti onemogućeni su mnogi medijski eksperti da konkurišu za svoje projekte. Gospodin Bulić ističe da očekuje da nadležne institucije što prije reaguju po ovom pitanju i ponište konkurs. Druga stvar, oni su također time onemogućili sve medijske radnike, eksperte iz te oblasti, da se prijave da učestvuju u komisiji za dodjelu tih sredstava. Također su jednog člana gradske uprave koji je u sukobu interesa tokom učešća u komisiji delegirali da bi na taj način mogli da nezakonito podijele novac kako su podijelili. Još mnogo je nepravilnosti koje su pratile konkurs koje smo mi pronašli i očekujemo od nadležnih institucija i svi oni kojima smo poslali ovaj akt da djeluju u skladu sa zakonom, u skladu sa Ustavom Republike Srbije i da dođe do poništenja ovog konkursa i do poništenja odluke o dodjeli novca. Kolika je bila transparentnost, govori činjenica da su različiti dokumenti zavođeni pod istim rednim brojevima, iako su oni donijeti na različitim sjednicama u različitim vremenskim intervalima, ističe za kraj razgovora dr. Ferit Bulić. Na kraju želim jednu stvar da podvučem. Koliko su oni nezakonito postupali i koliko su oni pokušali da to odrade transparentno, zakonito i tako dalje, da su se nekako sami sa sobom prešli, pa su zavodili različite dokumente pod istim rednim brojevima, iako su oni donijeti na različitim sjednicama, iako su oni donijeti u različitim danima. Naime, 4.12.2015. godine gradsko vijeće donosi zaključak kojom usvaja izveštaj komisije koja je sprovodila postupak za dodjelu sredstava. I taj dokument zavodi pod brojem 6252/15 od 4.12.2015. godine. Međutim, 11.12. donose, odnosno gradsko vijeće donosi rešenje. Dakle, 11.12. I to isto rešenje zavode pod istim brojem pod kojim je i zaveden i zaključak. Vi ćete to, nadam se, adekvatno prenijeti građanima Novog Pazara, na koji način nezakonito gradska vlast, režim, dijeli novac sebi, svojoj televiziji, svom režimu, da bi se obračunavali sa svojim građanima.